Javnost i dalje čeka na imena nalogodavaca ubistva Slaviše Krunića, banjalučki privrednik, brutalno je ubijen u Sačekuši u Glamočanima kod Banja Luke u aprilu prošle godine. Optuženima za ubistvo se sudi, a suđenje je zatvoreno za javnost. U Ministarstvu unutrašnjih poslova tvrde da rade na otkrivanju nalogodavaca. Mi i dalje radimo na tome, upravo da pokušamo da otkrijemo eventualne nalogodavce. Ne možemo o tome da pričamo sada u ovom trenutku, dokle smo i u kom smjeru stigli, ali ono što je bitno da su izvršioci, koji nesumnjivo po svim našim dokazima jesu izvršioci, se nalaze u proceduri i sud će na kraju da presudi onako kako oni smatraju da treba, ali policija i dalje nastavlja da radi. U policiji kažu da su riješili sve pokušaje ubistva u prošloj godini, njih 17. Riješenim očigledno smatraju slučajeve u kojima se sudi počiniocima, iako se ne znaju nalogodavci. Takav je i slučaj pokušaja ubistva Slobodana Vasiljevića u Šekovićima u junu prošle godine, gdje se sudi optuženima, ali se ne znaju imena nalogodavaca. Okružni sud u istočnom Sarajevu je umeđu vremenu pustio Slavišu Juroševića, koji se sumnjiči da je organizovao napad na Vasiljevića, da se brani sa slobode, iako je Jurošević bio u bjegstvu u Grčkoj nakon napada. Ministar unutrašnjih poslova ne želi da komentariše odluku suda, ali se ne slaže s njom. Mene što se tiče sva ona lica za koje ima dokaze da eventualno su izvršioci, jer uvijek pričamo o ljudima kao sumnjičenim dok se drugačije ne dokaže, jel, na sudu i dok ne budu presuđeni pravosnažno, ali sva ona lica koja su osumnjičeni, koje se mogu dovesti u vezu sa izvršenjem nekog krivičnog djela, a naročito ako postoji opasnost da mogu ponoviti to krivično djelo ili da mogu nekoga da ugroze, ja bi, da sam ja na mjestu tužioca i sudija, nikad ih ne bih oslobodio na način da mogu slobodno da hodaju dok se kompletan proces ne završi. Sud je puštenom Juroševiću izrekao mjere zabrane kretanja i oduzimanja ličnih dokumenata, a policiji u Milićima je naređeno da prate situaciju. Dragan Lukač kaže da je u kontaktu sa policijskom upravom Zvornik. Naša policijska uprava koja pokriva Miliće, policijska uprava Zvornik, ima obavezu da kontroliše kretanje svih potencijalno opasnih lica, ako možemo i to lice nazovemo na takav način. Rekao sam, neću da komentarišem odluku zašto su ga pustili. U oba slučaja, ubistvu Slaviše Krunića i pokušaju ubistva Slobodana Vasiljevića, počinioci su relativno brzo uhapšeni, ali se u oba slučaja čeka na imena onih koji su naručili ubistva.